Projekt Engage osmišljen je kako bi potaknuo građane da smanje emisiju ugljikovog dioksida. U projekt se uključilo više od 60 europskih gradova, a među njima u provedbi projektnih aktivnosti istaknuo se Ivanić-grad. Više od pola stoljeća Ivanić-grad je prepoznatljiv kao grad fosilnih goriva, no u posljednje vrijeme u tom gradu provode se projekti koji potiču korištenje obnovljivih izvora energije. Svakako treba izdvojiti projekt izgradnje niskoenergetskih kuća u naselju Poljana te subvencioniranje ugradnje solarnih sustava za zagrijavanje vode. Pouzdanog partnera za pripremu i provedbu takvih projekata Ivanić-grad je pronašao u udruzi Energy Cities. Puno je lakše malim gradovima, posebno gradovima poput Ivanić-grada koji nemaju veliku administraciju, koji nemaju veliku gradsku upravu i nemaju ljude koji rade na projektima, posebno na europskim projektima. Onda je dobro iskoristiti pomoć koja se pruža. Mi smo upravo tu pomoć imali od strane energetskih gradova. Članstvo u udruzi omogućilo Ivanić-gradu da se 2010. s još 11 europskih gradova uključi u projekt Engage. Taj projekt je zanimljivom promotivnom kampanjom trebao potaknuti građane da smanje emisiju ugljikovog dioksida. Osnovni komunikacijski alat bili su posteri. Ideja je bila da svi koji se uključe, da se slikaju, odaberu jednu izjavu, odaberu nešto, obvežu se na štednju, odnosno na neke aktivnosti koje će dovesti smanjenju CO2. I ti posteri se izrađuju u jednoj online aplikaciji, printaju, rade se izložbe. Dakle, na jedan zabavan način se podiže svijest, ljudi se obvezuju, mi ih podsjećamo na njihovu obvezu. Brojni građani Ivanić-grada javno su se obvezali na štednju energije. Među njima je bila i Marija Čehko. Odlučila sam više koristiti bicikl, ostavljati auto kod kuće u dvorištu ili u garaži. Odlučila sam u uredu primijeniti neke male mjere, gasiti svjetlo kad izlazim iz ureda, ostale uređaje koji troše električnu energiju. Osjećam se naravno puno bolje jer svojim ponašanjem doprinosim smanjenju emisija CO2. Također mi je drago što mi odrasli možemo poslužiti kao primjer djeci. Zahvaljujući projektu Engage, stanovnici uključenih gradova promijenili su neke navike, te u 2 godine uštedjeli više od 40.000 tona ugljikovog dioksida. U istom razdoblju Ivanić-grad je smanjio emisiju CO2 za 77 tona. In Pamplona the results are 450 posters produced and in which appears more than 1000 people. And also we have monitored 45 citizens and 5 companies and all of them have reduced a total amount of 900 tons of CO2. In Heidelberg, we were able to reduce the carbon dioxide emissions just connected to the Engage project by 1,700 tons a year. And this is quite an effort. If you calculate it, it's around driving around the world for 280 times by an average car. Iako se količinom ušteđenog ugljikovog dioksida ne može uspoređivati s većim i razvijenim europskim gradovima, Ivanić-grad je bio jedan od najuspješnijih partnera u provedbi projektnih aktivnosti. To potvrđuje i nedavni poziv iz udruge energetskih gradova. Kolega iz Pamplone i koordinator Jan Turner iz energetskih gradova evo poslali su prijedlog Ivanić-gradu da napišemo projekat za Engage 2, odnosno za nastavak, s tim da bi u nastavku projekta bio naglasak ovaj puta ne na građanima u prvom planu, nego na malim tvrtkama. Na malim tvrtkama koje traže svoju šansu u obnovljivim izvorima energije. Projekt Engage financiran je programom Inteligentna energija u Europi. Taj program predstavlja jednu od poluga europske energetske politike. Njime se promovira korištenje obnovljivih izvora energije, energetska učinkovitost te energetski učinkovit prijevoz. Ukupni proračun programa je 730 milijuna eura. Završeno je naše današnje putovanje putem europskih fondova. Družit ćemo se ponovno sljedećeg tjedna u isto vrijeme. A do tada sve naše reportaže možete pogledati na YouTube-u, a komentirati ih možete na našoj Facebook fan stranici. Srdačan pozdrav!